Opština Bogatić prostire se u severozapadnom delu plodne Mačvanske ravnice. Privredni i kulturni centar opštine je varošica Bogatić sa 10.000 stanovnika. Stanovništvo se pretežno bavi poljoprivredom, dok je manji deo zaposlen u privredi opštine. Od većih privrednih organizacija izdvajaju se Mlinska industrija Lala Stanković, Poljoprivredni industrijski kombinat Mačvanin i trgovinsko preduzeće Mačva. Kulturno-zabavnom životu ističe se kulturno-umetničko društvo Janko Veselinović, u okviru koga deluju folklorna, dramska i muzička sekcija. Na festivalima i takmičenjima širom Jugoslavije, kulturni entuzijasti iz Mačve osvajali su mnogobrojna priznanja i nagrade. Posebna pažnja posvećena je obrazovanju mladih. Savremenu osnovnu školu pohađa oko 1000 učenika koji imaju mogućnost da dalje školovanje nastave u ovdašnjoj srednjoj školi Vaspitno-obrazovnom centru 7. avgust. Jedna od najvećih ulica u Bogatiću je ulica Narodnog fronta, takozvani Bajer. Bajerčani imaju svoj fudbalski klub koji se takmiči u opštinskoj fudbalskoj ligi, a poznati su i kao uzgajivači rasnih konjskih krova. Na centru ulice nalazi se izvor tople arterske vode, a podignut je i spomenik junacima palim u Prvom i Drugom svjetskom ratu. Bajera je i porodica Dukić, čijem ćemo sabenom veselju prisustvovati.